Sme Renault. Ne. Ha? Aj, ty zkáč. Ješ ti krki, ko si to bol. Dobar trik. Ha? O, mnogo dobar trik. Jebate, koji konj od ribi. Zaternijemo. Aj, polak samo, ti njoj diži glavu. Aj, uzmi me redu. Ne treba. Ne treba. Ne. Evo, ko hoće, ne bude sloboda, nek snima. Ide, ide video klip. Znači on traje. Ajde, preče, a? Da. Lepa, lepa. Pritisnu si res. Jesam se. Pobodno. Vađenje mrene. Prvi. Lepo mrenje. Aha. Ovo ima i... Ima kilu i... Ona nam jebe kugla. Ali sad kad joj bude udica u ustima. Ništa ti ne brinu. Samo moraš dići. Eto. Čorbine. Bravo. Dojaj. Evo je. Tiski samo rec. Eto veliko dugme. Stani, brate. Ah.